19. po redu takmičenje u malom fudbalu održano je danas na stadionu fudbalskog kluba DSK Devetak za polaznike mektepske nastave, a u organizaciji Medžlisa islamske zajednice Puračić u Lukavcu. Polaznici iz 24 džemata sa područja našeg grada okupili su se da provedu dan u sportskom takmičarskom duhu koji će im doprinijeti fizičkom napretku, ojačati prijateljstvo i timski rad. Želim ovom prilikom kazati da smo ispunili želju naših polaznika koji su nam nekad davno kazali i izrazili svoju želju da se uvede jedan dan u toku mektepske godine kako bi se oni okupili na jednom od naših igrališta na području našeg Medžlisa i pokazali svoje znanje i svoje vještine u nečemu što je velikom broju ljudi na ovome svijetu drago, a to je fudbal. Mi danas u našem devetaku ćemo, ako Bog da, pokazati ono što se malo gdje može pokazati. Prije svega, kvalitetan odnos prema malom fudbalu, lijepo ponašanje, dobra igra i, ako Bog da, uspješni rezultati. Medžlis islamske zajednice svake godine se maksimalno potrudi i organizuje ovo takmičenje kako bi ovoj djeci pokazali da je fudbal nešto što ljude zbližava. Naša djeca moraju znati igrati i mali fudbal i veliki fudbal i odbojku i košarku i rukomet, jer ima jedno pravilo koje mi ističemo, a to je onaj čovjek koji ima u sebi sportskog duha i onaj čovjek koji voli vjeru, voli džamiju, voli spustiti se na seđdu, je pravi insan. Insan koji će sutra biti kvalitetan i u svojoj porodici, bit će kvalitetan i u svojoj zajednici, a Boga mi i u svojoj državi. Djeca su imala priliku da pokažu svoje sposobnosti i u fudbalu. Efendija Vehabović je istakao zadovoljstvo postojanja održavanja ovog tradicionalnog turnira koji ih sve ujedinjuje. Mi smo posve zadovoljni, vi ste s nama, mediji su s nama, ova tehnika je s nama, djeca su s nama, što su najveće bogatstvo i roditelja, a Boga mi i nas, islamske zajednice. Oni će sutra, ako Bog da, biti kvalitetne džematlije, oni će biti, ako Bog da, i rukovodioci i zauzimati određene pozicije, tako je to u životu. Turnir je zvanično otvorio glavni imam Medžlisa islamske zajednice, a za djecu je pripremljeno sve što im je potrebno da bi odigrali kvalitetne utakmice, a da pri tome nikome ništa ne fali. Također, na utakmici su prisustvovali i uposlenici Doma zdravlja Lukavac kako bi pružili adekvatnu pomoć ukoliko bi došlo do povreda.